Od srede 1. januara minimalna cena rada po satu biće uvećana na 172,54 dinara neto, što je povećanje od 11,1% u odnosu na dosadašnji iznos. Nakon povećanja, minimalna mesečna zarada iznosit će prosečno tokom 2020. godine 30.022 dinara. Od srede 1. januara nove godine svaki penzioner u Srbiji dobijaće uvećenu penziju za 5,4%, a reč je o povećanju na penzionom čeku od oko 540 do 7.130 dinara. Od polovine nedelje, naime, počinje da važi indeksacija penzija po takozvanoj švajcarskoj formuli. Od naredne godine važe nova pravila za penzionisanje žena, pa svaki zahtev koji podnesu posle 31. decembra ove godine podleže novim rigoroznim uslovima. Naredne godine neće biti izmena u ostvarivanju prava na penziju kod muškaraca, zato će kao i ove godine biti potrebno navršenih 65 godina života i najmanje 15 godina upisanog staža. Srpsko zdravstvo sledeće godine obeležit će unapređenje rada domova zdravlja koji od 1. januara prelaze u nadležnost države, nastavak osavremenjevanja zdravstvene infrastrukture i opreme i zapošljavanje najboljih zdravstvenih radnika, izjavio ministar zdravlja Zlatibor Lončar. Sumirajući ovu godinu, Lončar kaže da je ponosan što je Ministarstvo zdravlja nastavilo sa ulaganjima u izgradnju i opremanje zdravstvenih ustanova, za što je iz budžeta izdvojeno 2.736.924.000 dinara. Dok je, navodi, za iste namene 2009. izdvojeno 4 puta manje nego danas. Takođe, zadovoljan je što je zaposleno više od 6.000 zdravstvenih radnika i što su 2 puta u ovoj godini povećane plate lekara i medicinskih sestara. Unapređujemo uslove rada, gradimo bolnice i kliničke centre i zaista činimo sve da ih zadržimo u Srbiji, zaključuje Lončar. Poznato je da tokom novogodišnjih praznika upotreba petardi je izuzetno popularna, a cena ove opasne zabave može biti plaćena iz novčanika, cifra dostiže i do 100.000 dinara. Druga opcija je društveno korisni rad. Naime, prema članu 17 Zakona o javnom redu i miru navodi se da ko paljanjem pirotehničkih proizvoda narušava javni red i mir ili ugrožava sigurnost građana, kazniće se novčanom kaznom od 50.000 do 100.000 dinara ili radom u javnom interesu od 40 do 120 časova. U istom članu se dalje navodi da novčane kazne slede i onima koji pucaju iz vatrenog oružja. Ko pucanjem iz vatrenog oružja ili drugog oružja ili imitacije oružja narušava javni red i mir ili ugrožava sigurnost građana, kazniće se novčanom kaznom od 100.000 do 150.000 dinara ili kaznom zatvora od 30 do 60 dana, stoji u ovom zakonu. Ukoliko neka od ovih krivičnih dela izvrši grupa koju čini 3 ili više lica, ona će biti kažnjena zatvorskom kaznom u trajanju 30 do 60 dana. Pomenutih kazni neće biti pošteđena ni deca mlađe od 14 godina, ali će umjesto njih odgovarati njihovi roditelji. Služba za zdravstvenu zaštitu predškolske i školske dece za vreme praznika radiće od 9 do 17 u prostorijama za zdravstvenu zaštitu predškolske dece, prostorije u prizemlju Doma zdravlja. Služba za zdravstvenu zaštitu odraslog stanovništva, opšta medicina, će raditi u Domu zdravlja od 9 do 17, ambulanta broj 1 od 9 do 17 i ambulanta u naselju Kotlojevac od 9 do 17 časova. Za vreme praznika dežurna je apoteka leku u centru grada. Prekidi u napajanju električne energije prijavljuju se na broj telefona 425555. Javno-komunalno stambeno preduzeće Zaječar za korisnike svojih usluga organizuje dežurnu službu za hitne intervencije na liftovima, elektroinstalacijama, vodovodu i kanalizaciji u zgradama. Potrebe za rešavanje hitnih intervencija možete dobiti pozivom na broj 422158 ili uvidom u dnevni raspored koji je izložen na ulazu javno-komunalno stambenog preduzeća Zaječar. Blagajna javno-komunalnog preduzeća Vodovod Zaječar neće raditi 1. i 2. januara, kao i 7. januara na Božić. Za prijavu kvarova obratite se na telefon dežurnih službi 422 041 423 041 ili 0800 019 001. Prodavnica STR Sanja Zaječar 31. decembra radi od 6 do 19 časova, 1. januara od 11 do 15, a 2. januara od 6 do 18 sati. Biblioteka Svetozar Marković 1. i 2. januara ne radi. Radno vreme 6. januara sa korisnicima je od 8 do 15 sati, a 7. januara neće raditi. Zaječar parking 1. 2. i 7. januara ne radi. Danas u Zaječaru umereno oblačno sa dužim sunčanim intervalima. Najviša dnevna temperatura 4 stepena.